na osnovu nedovoljno reprezentativnog uzorka u ovom trenutku, u narednim satima ćemo imati mnogo podrobnije informacije, jeste da je u urbanim sredinama, u većim gradovima, naša lista vrlo često čak i pobeđivala listu Aleksandra Vučića. Međutim, tamo gde su dominirale neregularnosti, a to su obodna naselja, to su naseljena mesta, gde je zaista bilo teško kontrolisati, i sami ste svedočili, i sami ste objavljivali u vašim medijima tokom današnjeg izbornog ciklusa, šta se sve dešavalo. Od toga da su gotovo na svakom...